Kontraofanziva u ovom ili onom obliku je počela. Snažna aktivacija Harkovskog-Belgorodskog pravca. Cilj neprijatelja je da seje paniku. Verovatno će pokušati sa upadima izviđačko-diverzantskih grupa preko granice i moćnu sliku o hvatanju Belgoroda u klešta. U oružanim snagama Ukrajine u velikoj meri se oslanjuju na psihološki pritisak i stvaranja panike. Na pravcu Bahmut-Soledar do sada su se sva dejstva svodila na izviđanje u borbi i u nekim slučajevima i uspešno. Proboj oružanih snaga Ukrajine u rajonu Bogdanovke je nažalost bio uspešan. Jedinice oružanih snaga Ruske federacije izgubili su još nekoliko kvadratnih kilometara. Još u martu Ribar je pisao da će u nedostatku jedinstvenih koordinisanih akcija Wagnera i Ruskog ministarstva odbrane biti sve teže zadržati bokova od napada oružanih snaga Ukrajine, a odlaganje u opkoljavanju grada će stvoriti izglede za protiv ofanzivu neprijatelja. Saopšteno da je u oblasti Berislava koncentracija malih čamaca u Dnjepru. Izgleda da se sprema operacija desanta. Dakle, ako oružane snage Ukrajine nisu preventivno pogađale aerodrome pre kontranapada, onda ovo nije neka kontraofanziva. A ako je kontraofanziva, onda ovo nije mnogo racionalno. Momci iz Hersonskog pravca javljaju da je sve stabilno, aktivnost oružanih snaga Ukrajine je uobičajena. Takođe, određeni izvori pišu da je priprema desanta lažna vest. U Hersonskoj oblasti je sve pod kontrolom. Na Bahmutskom pravcu neke teritorije su izgubljene. Na drugim pravcima sve je pod kontrolom.